Dobroveče. Pratite BDC vijesti. Bolnica dobila 4 nova anesteziološka aparata. Nastaven glavni pretres u predmetu Mirka Bosnića, optuženog za ubistvo mladića iz Brčkog. Održana priprema za 23. redovnu sjednicu Brčanske skupštine. Usvojen program rada Vijeća ministara BiH za 2018. godinu. Zbog snježne oluje vanredno stanje u Kazahstanu. Bolnica u Brčkom juče je dobila 4 nova aparata za anesteziju. Veoma je bitno, kažu iz uprave, da se s napretkom tehnologije i aparatura u ovoj zdravstvenoj ustanovi obnavlja, ali i da se nabavljaju aparati koji su u deficitu ili zamijene oni koji su već dotrajali. Ova 4 nova aparata nabavljena su iz sredstava Odjeljenja za zdravstvo, budući da se radi o većoj investiciji. U toku prošle godine mi smo imali problema sa anesteziološkim aparatima. Inače, to su aparati koji su stari 12-13 godina. U jednom periodu 3 aparata su bila pokvarena. Tako da smo bili u situaciji da se obratimo bolnici u Biljni, oni su nam posudili jedan njihov anesteziološki aparat koji je bio tu sve dok mi ovi nismo popravili. Evo sad je, tad je to pokrenut još tender i sad je to okončano, znači dobili smo 4 nova savremena anesteziološka aparata. Direktor bolnice je prokomentarisao da će bez sumnje ova aparatura u mnogome olakšati rad u operacionim salama. I u posljednje vrijeme se radilo na nabavljanju novih aparata, od čega su pojedini pribavljani od sredstava same bolnice. Mi iz sopstvenih sredstava, znači javna zdravstvena ustanova, u toku godine koliko može odvoji određena sredstva i mi nabavljamo neke prioritetne aparate koji nisu iz one klasi najskupljih aparata. Evo, prije mjesec, dva dana smo kupili ultrazvučni aparat za odjeljenje pedijatrije, koje to odjeljenje do sad nije imalo ultrazvučnog aparata, a potrebno je. Zatim, prije toga smo isto mjesec, dva dana dobili aparat za odsjek urologije. Raspisali smo i tender za kolonoskop, međutim to je bilo nekih tehničkih problema, pa je taj tender će biti ponovljen. Ni ovdje svakako prema planovima nije kraj. Bolnica izdvaja sredstva koliko može, a i u kapitalnom budžetu su planirana sredstva za ovakve nabavke. U toku su nabavka dva važna aparata, najskuplja aparata, to je aparat za kompjuteriziranu tomografiju CT. To je specifikacija već podavno spremna, međutim sad se vrše neke finalne provjere tog tendera. Znate kako je ti tenderi koji su praktično milijonski, to se mora dobro pripremiti, mora se sve provjeriti. Drugi aparat koji je planiran da se nabavi i tender koji slijedi je za magnetnu rezonancu. Ova dva aparata zajedno trebalo bi da koštaju oko 4 do 5 miliona maraka. To su najskuplji aparati, veoma bitni. Evo, godinu dana i više od godinu dana bolnica nema CT, što je u ovim uslovima nedopustivo, što značajno otežava rad i povećava svakako upućivanje u druge ustanove. Ali evo, znači čekamo, zbog toga nam izuzetno stalo da se ta nabavka završi što prije. Pored toga postoji problematika nedostatka prostora, jer recimo prostor gdje se sada nalazi aparat za magnetnu rezonancu nije adekvatan za tu namjenu i novi aparat se neće tu moći smjestiti. Tako da je i na tome potrebno raditi i neka potencijalna rješenja su već u planu. Danas, 11. januara 2018. godine, pred Osnovnim sudom Brčkog distrikta BiH nastavljen je glavni pretres u predmetu protiv optuženog Mirka Bosnića, koga tužilaštvo Brčkog distrikta BiH tereti da je kao saizvršilac dana 23. maja 2015. godine između 4 i 10 časova u Brčkom na podmukao način lišio života D.M., čime je počinio krivično djelo ubistvo iz člana 163 stav 2 tačka 1 u vezi sa članom 31. krivičnog zakona Brčkog distrikta BiH. Na današnjem pretresu optuženi Mirko Bosnić je unakrsno ispitan od strane tužilaštva Brčkog distrikta, kojom prilikom je potpuno negirao svoje učešće u izvršenju krivičnog djela kojemu se na teret stavlja. Za sljedeći nastavak glavnog pretresa sud je odredio saslušanje optuženog Gorana Ristića u svojstvu svjedoka, koji je kao saizvršilac uz Mirka Bosnića optužen da je počinio navedeno krivično djelo.
Napominjemo da se optuženi Mirko Bosnić od rješenja Osnovnog suda Brčko distrikta nalazi u pritvoru od 1. septembra 2016. godine. Optuženi se od izvršenja krivičnog djela nalazi u bjekstvu, a slobode je lišen u Republici Srbiji, te je nakon završetka ekstradicionog postupka 1. septembra 2016. izručen Bosni i Hercegovini na graničnom prelazu Rača. Na jutrošnjem pripremnom zasjedanju Skupštine za 23. redovnu sjednicu usvojen je dnevni red koji će se pred članovima na narednoj sjednici naći. Predstavnici zakonodavne vlasti bavit će se na 23. sjednici javnim interesima i nekoliko zakona i informacija, a neke od interesantnijih tema tiču se izmjena i dopuna zakona vezanog za komunalne poslove, što su članovi SNSD-a tražili da bude uvršteno po hitnom postupku, a potpredsjednik Skupštine Ivo Filipović ocijenio je kao vrlo važan dokument. Također na sjednici će se sljedeće srijede pred odbornicima naći informacija o stanju u zdravstvu distrikta, a u sklopu redovnih aktivnosti članovi Skupštine će predstaviti i izjasniti se o radu vlade za prošlu godinu, kao i planovima rada javnih preduzeća za ovu. Redoviti poslovi, redovite aktivnosti, jedna od vrlo važnijih uloga Skupštine da donese, da pozitivno prihvati sve prijedloge regulacionih planova, odnosno javnih interesa. Pričavam se i jednako tako redovna pitanja zastupnika prema gradonačelniku, imat ćemo priliku da čujemo i odgovore i pitanje. Imat ćemo priliku da se upoznamo i da se očitujemo kada je u pitanju i plan i izveštaj o radu. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine uz korekcije na sjednici usvojilo je svoj program rada za 2018. godinu koji kao prioritete ističe provođenje daljih aktivnosti za pristupanje Evropskoj uniji, ekonomski razvoj, jačanje vladavine prava, ispunjavanje obaveza iz partnerstva za mir te dalje unapređenje regionalne i međunarodne saradnje. Godišnji program je zasnovan na srednjoročnom programu rada Vijeća ministara BiH, koji viziju razvoja Bosne i Hercegovine oslanja na 5 opštih principa razvoja, te na taj način povezuje rad Vijeća ministara sa strategijom Evropa 2020 i strategijom Jugoistočna Evropa 2020. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine utvrdilo je prijedlog sporazuma o zajmu između Bosne i Hercegovine i Međunarodne banke za obnovu i razvoj, a za projekat restrukturisanja željeznica Republike Srpske vrijedan 51,3 miliona evra. Cilj ovog projekta je unapređenje operativne efikasnosti i financijske održivosti željeznica Republike Srpske. Nastavljamo vijestima iz Bosne i Hercegovine. Vijeće naroda Republike Srpske nije usvojilo amandman na zakon o pravobranilaštvu Republike Srpske koji je uložio klub Bošnjaka i zbog čijeg neusvajanja u Narodnoj skupštini Republike Srpske je stavljen veto na ovaj zakon. Odluka sada ide na zajedničku komisiju Narodne skupštine Republike Srpske i Vijeća naroda RS-a. Predsjedavajuća Vijeća naroda Republike Srpske Nada Tešanović izjavila je da ipak očekuje dogovor uz prihvatanje amandmana Bošnjačkog kluba. Predsjednik kluba Bošnjaka pojasnio je da se amandman odnosi na proporcionalnu zaposlenost Bošnjaka u pravobranilaštvu Republike Srpske. Klub Srba nije glasao za amandman jer nije podnesen na ispravan član zakona koji se odnosi na zastupljenost naroda u pravobranilaštvu, izjavio je šef kluba Srba u Vijeću naroda Republike Srpske Pero Petrović, dajući nadu da će, kada amandman bude podnesen na ispravan član zakona, on dobiti njihovu podršku. Prijedlog zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju u Federaciji BiH je neprihvatljiv, izjavio je danas u Sarajevu predsjednik Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine Ismet Bajramović, najavivši masovne proteste ukoliko zakon ipak bude usvojen. Bajramović je nakon sjednice glavnog odbora sindikata izjavio da će u tom slučaju zatražiti smjenu federalne vlade. Zatražio je da vlada ponudi probne račune penzija prema novom zakonu, odbacivši tvrdnje njegovih sagovornika da će radnici imati povoljnije uslove penzionisanja. Bajramović tvrdi da to nije istina, te da su predstavnici sindikata to potkrijepili dokazima. Prema njegovim riječima, zakon bi doveo do drastične razlike u stažu osiguranja i penzijskom stažu, čime bi bili diskriminisani radnici i bivši borci. Ovom prilikom zatražio je i od lidera političkih stranaka da svaki ponaosob pročitaju dopis koji im je uputio i uvjere se u tvrdnje sindikata.
Bivši rudari Zeničkog rudnika mrkog uglja koji su stekli uslove za penzionisanje, ali to pravo ne mogu da ostvare jer im nisu uplaćivani doprinosi, najavili su da će stupiti u štrajk glađu. Insistiraju da se ovaj problem hitno riješi, jer su pojedini radnici u penziju upućeni još prije 7 mjeseci, od kada su ostali bez ikakvih primanja. Nadležni u federalnoj vladi najavili su da će problem nemogućnosti penzionisanja zeničkih rudara biti riješen do kraja prošle godine. To se međutim nije desilo, zbog čega je i donesena odluka o stupanju u štrajk glađu. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske, Mladen Ivanić, izjavio je danas da je uvjeren da će Sjedinjene Američke Države imati adekvatnog ambasadora u Bosni i Hercegovini. Nije želio da komentariše nezvanične navode da će Brian Hoyti, nakon što je podnio ostavku na mjesto pomoćnika zamjenika državnog sekretara SAD-a za Evropu i Euroaziju, biti imenovan za ambasadora SAD-a u BiH. Ostaje da se vidi, dodao je, kako će se posložiti stvari u američkoj diplomatiji. Za nas je značajno mjesto zamjenika pomoćnika državnog sekretara SAD-a za Evropu i Euroaziju i ostaje da vidimo ko će to biti, dodao je Ivanić. Zastupnici Socijaldemokratske partije i Demokratske fronte uputili su sekretarki Zastupničkog doma parlamenta Federacije BiH Steli Ibrović zahtjev u kojem traže da u ponedjeljak, 15. januara, sazove vanrednu sjednicu entitetskog organa zakonodavne vlasti. Za dnevni red sjednice predložena je samo jedna tačka, i to prijedlog zakona o izbornim jedinicama i broju mandata parlamenta Federacije po hitnom postupku. Opozicioni parlamentarci ne odustaju od zahtjeva za održavanje sjednice na kojoj bi se Zastupnički dom parlamenta Federacije BiH izjasnio o prijedlogu zakona kojim se rješava implementacija odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući Zastupničkog doma parlamenta Federacije, Edin Mušić, oglušio se na zahtjeve SDP-a i DF-a, odbijajući u predviđenom poslovničkom roku sazvati sjednicu entitetskog organa zakonodavne vlasti. O ovom problemu nisu se izjašnjavali ni zamjenici predsjedavajućeg Zastupničkog doma parlamenta Federacije, Mladen Bošković i Vesna Švancer. Sinoć je u novom izložbenom salonu Brčanske galerije održana izložba slika iz zbirke Muzeja Hercegovina iz Trebinja. Za ljubitelje likovne umjetnosti i vizualne tipove, nova prostorija Gradske galerije u centru grada sinoć je zaista imala šta da ponudi. Ovaj dio zbirke nastao je na likovnoj koloniji Kolo u Trebinju. U 2018. godini Umjetnička galerija Brčko distrikta odlučila je da uradi jednu nesvakidašnju i neobičajenu izložbu koja do sada nije pravljena na ovaj način. Riječ je o izložbi iz Muzeja Hercegovine. Ono što je večeras prezentovano ima dovoljan kvalitet da može da se prezentuje i u našoj galeriji, ali i u galerijama širom Bosne i Hercegovine. Slikari čije slike su izložene su veoma priznati i poznati kako u svojim državama, s obzirom da je kolonija međunarodnog karaktera, ali isto tako i u regionu i inostranstvu. Ove godine odluka je pojačat će se saradnja sa kulturnim ustanovama širom BiH. Mislim da je ova izložba dobar iskorak ka tome, prokomentarisala je kustoskinja galerije. Inače, od ove saradnje došlo sasvim spontano, ali mislim i zahvaljujući tome što je gospođa Sonja ipak studirala u Trebinju i ima kontakte sa ljudima koji se bave likovnom umetnošću. Ovo je u stvari, što se tiče Muzeja Hercegovine, naša najmlađa zbirka kada je u pitanju umetničko odeljenje. U ovoj postavci na oduševljenje onih koji vole i druge tehnike, a ne samo slikarstvo i slike na platnu, akcenat je stavljen na umjetnički izražaj crtežom. Mi smo došli ovdje da taj dio energije koji smo stvarali tokom ljeta prenesemo ovdje u Brčko. Mislim da je vrijedi pogledati i da ima kvalitetnih slika koje mogu sutra i da se preporuče se održavaju ovdje kod vaše galerije i na vašoj koloniji. Teme su slobodne, umjetnici su iz 15 država, karakter internacionalni, a motivi raznoliki. Kvalitetna i dobra kolonija u Trebinju, što je Dražen Milić organizovao. Prvo, jako lepo osmišljeno, drugo, jako dobri su uslovi u kojima su umetnici radili, treće, sama energija između umetnika je bila sjajna i sam grad Trebinje je prelep. Plod idealnih uslova, pozitivne međusobne energije i inspirativnog grada jeste izuzetno dobar umjetnički izraz učesnika i ova jako kvalitetna izložba.
Zbog snježne oluje u kazahstanskoj prestonici Astani proglašeno je vanredno stanje. Iz meteorološkog centra ove zemlje najavili su pad temperatura i do minus 25 stepeni Celzijusa. Vlasti Astane proglasile su vanredno stanje. Predložili su i obustavu rada u državnim ustanovama i na drugim radnim mjestima. Zatvorene su i ceste povezane sa kazahstanskim glavnim gradom, te je obustavljena i nastava u školama. Na zvaničnoj stranici Međunarodnog aerodroma navedeno je da su iz sigurnosnih razloga zaustavljeni letovi. Astana u kojoj zima traje 5-6 mjeseci, nakon Ulan-Batora, drugi je najhladniji glavni grad na svijetu. Nastavljamo vijestima iz svijeta. Stotine spasilaca pretražuju ruševine objekta u Kaliforniji u nadi da će pronaći preživjele nakon smrtonosnog klizišta, dok se broj žrtava povećao na 17. Kako javlja BBC, osim 17 smrtnih slučajeva, isto toliko osoba se još uvijek smatra nestalim. U Santa Barbari je povrijeđeno 28 ljudi u ovoj oblasti koju su prošlog mjeseca zahvatili požari. Više od 100 objekata je u potpunosti uništeno, dok ih je 300 oštećeno. Policija je saopštila da je spašeno više od 50 ljudi. U Tunisu je noćas u nasilnim demonstracijama koje traju već treći dan uhapšeno više od 300 demonstranata, a vojska je raspoređena u nekoliko gradova. Povod za proteste bila je sve teža ekonomska situacija u zemlji, odnosno rast cijena, poreza i nezaposlenosti. U mjestu Tala u blizini alžirske granice vojnici su upućeni nakon što su demonstranti zapalili zgradu službe državne bezbjednosti i prisilili policiju da se povuče iz grada, rekli su očevici. U Silijani na sjeverozapadu zemlje mladi su bacili kamenje i moltovljeve koktele na policiju i pokušali da upadnu u sud u centru grada. Policija je uzvratila suzavcem, prenosi dopisnik agencije France Press. Sukobi demonstranata i policije ponovo su izbili u Kasserinu, gdje su demonstranti, uglavnom mlađi od 20 godina, pokušali da blokiraju puteve zapaljenim gumama i bacali kamenje na policiju. Više desetina ljudi također izašlo na ulice u Teburbi, blizu Tunisa, grada u kome je utorak sahranjen muškarac koji je poginuo u okršajima u noći između ponedjeljka i utorka. Lokalni mediji navode da su slične scene viđene u kvartovima blizu glavnog grada Tunisa. Policija je uzvratila suzavcem, a ukupan broj privedenih osoba od početka protesta povećan je na oko 600. Njemačka kancelarka Angela Merkel izjavila je danas da njen konzervativni blok i socijaldemokrati još moraju savladati prepreke pred sobom kako bi ušli u zvanične koalicijske pregovore. Govoreći na početku završnog dana takozvanih istražnih razgovora, Merkel je rekla da ulazi sa energijom i priznala je da Njemačka očekuje rezultate, prenosi Reuters. Ona je rekla da će njena Hrišćansko-demokratska unija učiniti sve što je u njenoj moći da pronađe konstruktivan kompromis, ali je dodala da oni također smatraju da treba da prave dobru politiku za zemlju. Šef socijaldemokrata Martin Schulz također je upozorio da i dalje postoje velike prepreke za postizanje dogovora o vladi, iako su dvije strane već napredovale po brojnim tačkama. On je posebno insistirao na značaju koji buduća vlada treba da donese Evropi. Ako prihvatimo da se vratimo u vladu, to će biti samo pod jednim uslovom, da ojačamo Evropu, rekao je on. Velika Britanija odbacila je zahtjev vlade Ekvadora da odobri diplomatski status osnivaču Wikileaksa Julianu Assangeu, rekao je portparol britanskog Foreign Office-a. On je ovo rekao nakon što je objavljeno da bi Assange mogao dobiti ili je dobio državljanstvo Ekvadora. List Komercija objavio je u srijedu da je Assange dobio identifikacioni broj i da je registrovan kao državljanin Ekvadora. Assange živi u ambasadi Ekvadora u Londonu od 2012. godine, kada je dobio politički azil. On strahuje da će u slučaju hapšenja u Londonu biti izručen Americi, da bi se suočio sa sudskim procesom nakon što je Wikileaks objavio hiljade povjerljivih vojnih i diplomatskih dokumenata, što je bio najveći slučaj curenja informacija u istoriji SAD-a. Američki predsjednik Donald Trump je danas izjavio da je njegova osnovna primjedba kada je u pitanju Pariski klimatski sporazum to što on nepravedno tretira SAD, dodajući da ako bi mogao biti postignut bolji dogovor, Washington bi mogao biti ubjeđen da se ponovo priključi tom sporazumu. Sporazum je veoma nefer tretirao Sjedinjene Američke Države, kazao je Trump tokom preskonferencije sa norveškom premijerkom Ernom Solberg, prenosi Reuters. On je dodao da nema problem sa tim da pristane na sporazum o klimi, ali da je Pariski sporazum loš dogovor, pa je tako zamislivo da se mi vratimo u dogovor o klimatskim promjenama. Američki predsjednik je tokom sastanka sa Solbergovom pozvao Norvešku da ispuni cilj od 2% kada je riječ o trošenju za mjere odbrane u okviru NATO.
toliko u ovim vijestima. Hvala na pažnji i prijatno večer.